Pratite program radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković, a u nastavku slede vesti. Britanska policija uhapsila je danas tri osobe zbog samoubilačkog bombaškog napada na koncertu američke pevačice Ariane Grande u Manchesteru. Kako se navodi, uhapšena su tri muškarca u južnom delu Manchestera, prenele su agencije. Francuski ministar unutrašnjih poslova Gerard Colom izjavio je danas da je bombaš samoubica iz Manchestera putovao u Siriju i da je imao proverene veze sa ekstremističkom organizacijom Islamske države. Pomoćnik državnog sekretara SAD-a za evropska i euroazijska pitanja Hoyt Yi čestitao je danas premijeru Aleksandru Vučiću na izboru za predsjednika Srbije, ističući da je to veoma važno jer smatra da to daje još jači mandat Vučiću da nastavi reforme i približi Srbiju njenom cilju, a to je Evropska unija i njene institucije. Yi je također preneo Vučiću poziv američkog potpredsjednika Mikea Pencea da poseti Sjedinjene države. Premijer Aleksandar Vučić najavio je novu američku investiciju u Srbiji, kompanije Ametek, u narednim danima i zahvalio i na tome, ali i na dubokom razumevanju zameniku državnog sekretara Brianu Hoytu Liu. Biće to jedna velika i dobra investicija. Amerikanci dolaze zbog dobrog poslovnog ambijenta koji imamo u Srbiji i u tom projektu mi ne dajemo nikakve subvencije, kaže premijer, dodajući da će u narednih nekoliko dana biti otvorena hala od 10.000 kvadrata u kojoj će posao dobiti 500 ljudi. Premijer Srbije je također rekao da su SAD i Srbija saglasne u tome da je očuvanje mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu cilj koji nema konkurenciju, jer to obezbeđuje bolju ekonomiju, veći rast, više investicija i bolji izvoz. On je na konferenciji za štampu posle razgovora sa Yiom rekao da su bilateralni odnosi Srbije sa SAD-om dobri, kao i da je za nas od izuzetnog značaja da imamo odlične odnose. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se danas sa prestolonaslednikom Abu Dabija, šeikom Mohamedom bin Zajedom Al Nahjanom, kojemu je poželeo dobrodošlicu kao svom velikom prijatelju. Nikolić je na sastanku u Abu Dabiju istakao da mu je veliko zadovoljstvo što je šeik prihvatio odlikovanje i da mu je čast što je došao u prijateljsku zemlju u svoju poslednju posetu. U nastavku lokalne teme. Na sutrašnjoj sednici Skupština opštine Stara Pazova trebalo bi da usvoji odluku o rebalansu opštinskog budžeta. Na dnevnom redu su izmene i dopune programa poslovanja opštinske stambene agencije za ovu godinu, a pred odbornicima će biti i početni likvidacioni izveštaj direkcije za izgradnju. Izveštaj sadrži listu prijavljenih potraživanja koja sa 26. aprilom iznose 81,5 milion dinara, od čega su skoro 81 milion priznata, a nešto više od 500.000 osporena potraživanja. Zbog racionalizacije broja zaposlenih predložene su izmene i dopune odluke o opštinskoj upravi, a bit će reći i o izmenama i dopunama statuta čistoće. Skupština će razmatrati i predlog odluke o konverziji potraživanja opštine Stara Pazova po osnovu javnih prihoda u trajni ulog u kapitalu saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd u iznosu od 7 miliona 82.000 dinara glavnog duga i oko 2 miliona 360.000 dinara kamate. U poređenju sa okolnim mestima gde je bilo i izmrzavanja, kukuruz u staropazovačkom ataru se nalazi u dobrom stanju, u fazi 3 do 6 listova i ovo je vreme kada ga treba tretirati od korova. Ova je kultura vrlo osetljiva na prisustvo korova i najbitnije su zbijanje u prvoj fazi. Pre tretiranja stručnjaci savjetuju svakom poljoprivrednom proizvođaču da obiđe njivu kako bi imao tačan pregled stanja useva i korova. Postoji širok areal proizvoda koji se mogu koristiti, samim tim i veliki raspon cena, tako da herbicide za suzbijanje korova treba birati prema zastupljenosti vrste korova, stanja gajene kulture, plodoreda savjetuju stručnjaci. Poljoprivredni proizvođači su voljni da se konsultuju jer loša primjena preparata može biti loša investicija. U ekonomsko-trgovinskoj školi u Staroj Pazovi održan je javni čas preduzetništva koji je predviđen programom rada u okviru predmeta preduzetništvo na kome su učenici završnih razreda smerova poslovni i finansijski administrator prezentovali virtuelna preduzeća kroz izradu biznis planova. Javni čas preduzetništva organizuje se s ciljem da učenici pokažu šta su kroz stručne predmete naučili o ekonomskim principima poslovanja i života. Kroz poslovne ideje đaci su istakli i šta po mišljenju mladih nedostaje u staropazovačkoj opštini, a što bi bilo za pokretanje biznisa. Javnom času preduzetništva, na kome su maturanti pokazali interesovanje iz svih oblasti privredne delatnosti, prisustvovali su i predstavnici opštinske uprave, ali i osnovne škole Boško Palkovljević Pinki.
Svako dete u određenom trenutku svog života biva u opasnosti od pojave različitih telesnih deformiteta. Roditelji često reaguju tek onda kada telesni deformitet poodmakne u kritičan stadijum, dok s druge strane telesne deformitete kod odraslih nije moguće otkloniti. Ova činjenica opredelila je dva mlada profesora sporta i fizičkog vaspitanja da istraže ovu oblast i osnuju Centar korektivne gimnastike u Novom Sadu. Zabrinjavajući je podatak da na uzorku od preko 700 dece samo jedno nema ni jedan oblik deformiteta, pokazuje istraživanje Ksenije i Miće Radakovića, trenera korektivne gimnastike i kineziterapeuta. Oni dodaju da u životu svakog deteta postoje tri kritična perioda u kojima može doći do pojave telesnih deformiteta. Kineziterapeuti ističu da su u povećenom riziku od pojave različitih telesnih deformiteta gojazna deca. Kako bi se sprečio nastanak i pojava telesnih deformiteta koji sami po sebi neće nestati, pre svega kod dece, preporučljivo je baviti se korektivnom gimnastikom, koja podrazumeva između ostalog terapiju pokretom. Preporuka stručnjaka je da bi deca i odrasli, bez obzira na to da li imaju telesni deformitet ili ne, tri puta nedeljno trebali da praktikuju vežbe korektivne gimnastike u trajanju od 45 minuta za decu do 75 minuta za odrasle. U organizaciji šah kluba Banovci Dunavi Šahovskog saveza Srbije u Novim Banovcima od sutra počinje finalni turnir Kupa Srbije Svetozar Gligorić. Očekuje se da će na turniru učestvovati 15 ekipa, od čega i 5 iz Staropazovačke opštine. Svečano otvaranje turnira je sutra u 17 časova, a turnir će trajati do nedelje 28. maja. U nastavku i vremenska prognoza. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa sunčanim intervalima, minimalna 13, maksimalna dnevna i do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo ovo izdanje emisije Vesti. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno!